Pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. Prema pisanju Informera, 26-godišnji Bogdan Gugleta iz Nove Pazove nestao je 1. jula nakon što je u banci u ovom mestu podigao platu. Njegov otac Ilija kaže za Informer da je policija odmah prijavio nestanak, ali da nema nikakvih vesti o njegovom najmilijem i da su ga kamere snimile kako izlazi iz ekspoziture banke i normalno odlazi niz ulicu. Nakon toga mu se gubi svaki trag. Na sebi je imao sivu majicu, farmerke i teget patike. Porodica Bogdana Guglete poziva sve koji su ga negde vidjeli ili čuli neke vesti o nestalom mladiću da se jave na broj telefona 061 111 7148 ili da odu u najbližu stanicu policije. A pripadnici policije u Sremskoj Mitrovici uhapsili su tržišnu inspektorku zbog osnovane sumnje da je izvršila krivično delo zloupotreba službenog položaja. Ona se tereti da je suprotno odredbama Zakona o trgovini nakon utvrđenih nepravilnosti u evidentiranju robe davala instrukcije knjigovođi kako da naknadnim evidentiranjem izbegne plaćanje novčane kazne, pri tome ne preduzimajući mere koje je po zakonu bila dužna da preduzme. Na taj način oštećen je budžet Republike Srbije. Posle zadržavanja do 48 časova osumnjičena će uz krivičnu prijavu biti privedena na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Premijer Srbije Aleksandar Vučić uputio je telegram saučešća predsjedniku Državnog savjeta Narodne republike Kine Li Keqiangu povodom nepogode u kojoj su stradali i njeni građani. Duboko nas je potresla vest da je mnogo ljudi poginulo u poplavama na severu Kine. Njihovim porodicama i prijateljima kao i vama i Državnom savjetu Narodne republike Kine u ime vlade Srbije i u svoje ime upućujem izraze dubokog saučešća, navedeno je u telegramu. Vlada Srbije je spremna da u skladu sa uslovima i mogućnostima, ali od srca kineskim prijateljima ponudi pomoć u otklanjanju posljedica prirodne nepogode, poručio je Vučić. Potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović potpisala je danas sa kineskom i azerbejdžanskom kompanijom memorandum o razumevanju za izgradnju obilaznice oko Beograda koja će povezati koridor 10 i koridor 11. Ona je, kako se navodi u saopštenju, dodala da će izgradnja obilaznice oko Beograda ne samo povezati ova dva koridora, već će i dodatno povećati bezbednost na putevima, smanjiti gužve u centru Beograda i emisije štetnih gasova i buke u gradu. U nedavnoj preventivnoj akciji besplatne podele prsluka, katadioptera i flajera biciklistima građani su se pohvalno izražavali o potezu lokalne vlasti i policije, ali su iznosili i konkretne predloge i zamjerke za poboljšanje bezbednosti biciklista. Gotovo u svim mestima Staropozlovačke opštine zahtevali su češće prisustvo policije na putevima i ulicama, na kritičnim raskrsnicama. Predlagali su gradnju biciklističkih staza i u i između naselja, zatim zahtevali oštrije kazne za kršenje propisa, a u Surduku smo zabeležili zamjerku na način obuke vozača u autoškolama. Učesnik u anketi je tvrdio da vozače niko ne uči da su i biciklisti i pešaci ravnopravni sa njima u saobraćaju i da se to mora menjati. U kreiranju budućih propisa trebalo bi uzeti u obzir i ova mišljenja. Isplata redovne novčane naknade za nezaposlena lica za jun mjesec počela je danas, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje, koja je dodala da će i nezaposlenim licima koji žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije također preko poštanske štedionice isplaćivati i privremenu novčanu naknadu za jun od sutra. Sa ciljem da se očuva tradicija Srema, Udruženje građana Eko Ban iz Novih Banovaca organizuje u subotu 23. jula manifestaciju pod nazivom Srem u srcu. Očekuje se učešće 22 izlagača koji će predstaviti tradicionalna sremačka jela i kolače, vino i ručne radove. Program će u 15 časova otvoriti članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novih Banovaca sa gostima iz Batajnice. Generalni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova, mesna zajednica Novi Banovci, a organizaciji su pomogli turistička organizacija opštine Stara Pazova, Centar za kulturu, kao i restoran Priča iz Novih Banovaca. Staropazovčanin Dušan Lajović, 83. na ATP listi, opravdao je ulogu osmog favorita i plasirao se danas u polufinale ATP turnira u Kitzbühelu, pošto je u četvrtfinalnom duelu bio bolji od Rusa Karina Kačarova u dva seta sa 6-3, 6-2 nakon 72 minuta igre u njihovom prvom okršaju. Protivnik Lajoviću u polufinalu biće gruzijski teniser, 123. igrač sveta Nikolo Basilašvili. Turnir u Kitzbühelu igra se za nagradni fond od 463.520 evra. Vreme u Staroj Pazovi sutra sunčano i veoma toplo. Vetar slab jugoistočni, maksimalna temperatura 33 stepena.
To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.